Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina bi yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. وزدنيه ميسيز دانا دوبيو سم نكوليكو بيتانيا فيزانيه زا برولازك جهنم. To jeste, hoće li džehennem jednog dana nestati? I uglavnom se postavlja pitanje vezano za šejhul Islama ibn Tejmiju i šejhul Islama ibn Kajima. Jesu li oni njih dvojica odabrali to mišljenje? Naravno, u ovoj tematici ne možemo govoriti u jednom kratkom uvodniku od 5 ili 10 minuta, to je nemoguće, jer pitanje je puno obimnije od toga i zahtjeva jedan studiozni pristup, ali ćemo samo se ograničiti kratko nešto progovoriti vezano za ovo pitanje kako su na njega gledali šejhul Islam ibn Tejmije i ibn Kajim. Naravno, među ehlu sunnetom postoji oni koji su kazali da će džehennem jednog dana nestati. Oni koji kažu da će nestati i džennet i džehennem, to je mišljenje, znači, batil. To je mišljenje nikakve težine. Ali da će jednoga dana džehennem nestati, samo džehennem, ne džennet. Džennet je vječan. Postoji među ehlu sunnetom oni koji su to kazali. Pozivajući se na opće argumente, na ajete iz Kur'ana iz kojih bi se to moglo razumjeti, moglo bi se razumjeti iz određenih ajeta. Imamo tri ajeta u Kur'anu iz kojih se to može razumjeti. Pa su kazali da će džehennem jednoga dana proći, međutim, koliko će, znači, trajati, to sam uzvišeni Allah zna. Pa se pripisuje šejhul Islamu ibn Tejmiji da je odabrao to mišljenje. Pa su čak neki učenjaci odgovarali šejhul Islamu, odgovarao je imame Subki, odgovara imame Sanani i drugi, odgovarali su, znači, smatrajući to mišljenje neispravno. Međutim, u knjigama šejhul Islama ibn Tejmije ne nalazimo to što mu se pripisuje. Iako se u našem vremenu pojavila jedna risala mala, jedna studija, navodno da je to knjiga šejhul Islama ibn Tejmije u kojoj on spominjao to mišljenje svoje. Pa ako mu je pripisana s pravom i da je odabrao to mišljenje u toj risali, to je drugo. Međutim, ono što je poznato iz njegovih knjiga, kapitalni, koji je šejhul Islam ibn Tejmije napisao, ne spominje se to. Ja ću vam pročitati citat šta kaže u svome dijelu Derbu Tearu djela Akli o Nakli. Dijelo koje je štampano u 11 ovakvih dijelova. A tiče se toga da šejhul Islam u ovom dijelu negira da postoji oprečnost između razuma i šerijatskih dokaza. U 11. ovaj napisao djelo. Kaže u njemu ovako: وَقَالَ أَهْلُ الْإِسْلَامِ جَمِيعًا لَيْسَ لِلْجَنَّةِ وَلَا النَّارِ آخِرٌ وَإِنَّهُمَا لَا تَزَالَانِ بَاقِيَتَيْنِ وَكَذَلِكَ أَهْلُ الْجَنَّةِ لَا يَزَالُونَ فِي الْجَنَّةِ يَتَنَاعَمُونَ وَأَهْلُ النَّارِ فِي النَّارِ يُعَذَّبُونَ لَيْسَ لِذَلِكَ آخِرٌ. Kaže ovako. I kažu svi pripadnici i sljedbenici Islama, ovako kaže, kažu svi sljedbenici Islama, nema kraja džennetu i džehennemu. Slušajte dobro što on kaže. Znači, neko dođe i odgovara nekom učenjaku na nešto. I nema jasno gdje je to spomenuo. A nađemo njegovu knjigu i on jasno kaže, nema džennetu i džehennemu kraja. Nema džennetu i džehennemu kraja. Kaže, innehuma la tezalani baqiyatayn, oni će, kaže, ostati stalno. Džennet i džehennem. Kaže,
Tako stanovnici, kaže dženneta, ostaju stalno u blagodatima, naslađuju se blagodatima, a također stanovnici vatre bivaju za stalno u kaznama, nema tome kraja. Šta razumijete za ove riječi? Će proći džehennem? Jasno, neće džehennem proći. To kaže šejh sam koji je napisao djelo svojom rukom ga je napisao. A u svojim fetvama, koja je štampana u 37 tomova, kaže u 18. tomu, kaže ovako. وقد اتفق سلف الأمة وأئمتها وسائر أهل السنة والجماعة على أن المخلوقات أو على أن من المخلوقات ما لا يعدم ولا يفنى بالكلية كالجنة والنار والعرش وغير ذلك كاجي سلوجاني السلف أبقى أمة يدين ستنو مشرك كونسنسوس تاكو كاجي اتفق اتفاق i imami, selef ovoga umeta, znači prve generacije, i imami i ostali sljedbenici ehlu sunneta wal džemata, znači iako nisu imami, kaže da od Allahovi stvorenja ima neka koja neće proći, koja neće nestati poput dženneta i džehennema. Koja neće nestati poput arša i tako dalje. To kaže u svojim fetvama. Riječi znači jasne, decidne od šehova same Ibn-Tejmije. Znači da postoje među stvorenjima, znači postoje među Allahovim stvorenjima ono što neće nestati, a to su džennet i džehennem. I onda je spomenuo oni koji kažu da će nestati ovaj proći ta stvorenja kao džehmi ili safani i drugi. Okarakterizio je to mišljenje novotarskim i slično tome. Pa je šehova same Ibn-Tejmije na takav način, znači kazao jasno da džennet i džehennem ostaju vječno. Džennet, nećemo se oko toga razilaziti jer po pitanju dženneta nema nikakve mogućnosti da se oko toga diskutuje, a po pitanju džehennema postoje izvjesne razlike, odnosno različita mišljenja. Ako kažemo da je šejhul islam Ibn Tejmije jedno vrijeme zastupao mišljenje da će džehennem proći, ako je, to je pod velikim upitnikom, onda se on vratio s tog mišljenja. Kao što je šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u četvrtom tomu na 399. i 340. strani spomenuo da je Hadir živ. Da je sad živ Hadir. Da bi u 27. tomu na 100. strani spomenuo, ja nisam mogao donositi sve te tomove da ne učem to sa sobom, spomenuo da je Hadir mrtav i kaže da je bio živ, bio bi dužan sretiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego je mrtav. Pa se vratio s tog mišljenja. Pa Alim ponekad može kazati mišljenje koje je slabo, njegov ga ijtihad dovede do tog mišljenja, ali se nakon toga šta? Vrati se s tog mišljenja. I u tome nema ništa loše. I to je bilo poznato kod uleme, kod imama Šafije, pola je svoga mezheba promijenio, jer učenjaci idu znači za istinom i traže istinu. Pa je neispravno pripisivati sada Ibn Tejmiji da je rekao šta? Da će džehennem, čak kada bi kazali da je nekada rekao, neispravno je nakon toga, jer je uvijek poenta u kom mišljenju, prvom ili drugom. U drugom mišljenju je poenta. Zadnje mišljenje koje je odabrato, znači od strane Ali. Dobro. Zašto ne kažemo da je Ibn Tejmije u prvo vrijeme zastupao da je džehennem vječan, potom promijenio mišljenje pa kazao da je džehennem proći? Možemo i tako. Dođe nam neko sa šubom, jel tako? Reće, što ga braniš? Jer imate ljude koji, dok ovaj se kaže Ibn Tejmije, odmah je to kod njega ona desetka u meti. Meta da gađa u. Da gađa u islam, u vjeru. Ibn Tejmije nije nepogrešen. Ibn Tejmije nije melek. Međutim, to je jedna strana. A dirati u lemu i nasrtati na njih, to je potpuno drugo. To je nešto drugo. Kažemo, ne može biti tako nikako. Zato što Ibn Tejmije kaže ovdje, složen je selef ovoga umeta i imami i svi da džehennem neće proći. I nakon toga kaže složen je i kaže, ali eto ja ću reći da će proći. To je nelogično, to je nepojmljivo. Van razumno u pogledu dede koji kopa krompir na Vlašiću. Kako onda u pogledu šehova islama Ibn Tejmije? Pa je šehova islama Ibn Tejmije, znači, ovaj, dokazao dalje.
Imam Ibn Hazm kaže u svome dijelu Meratibu Liđima, kaže na 267. strani. Kaže u poglavlju konsensus učenjaka po pitanju akide. On ima svoje dijelo koje se zove Meratibu Liđima, a u tome je dijelo spomenuo šta? Konsensus islamskih pravnika po raznim pitanjima, najviše fikskim. Pa je kada je došao do akaidskog, kaže, naslovio je poglavlje, kaže konsensus učenjaka u pogledu akaida, kaže, biva kafir, onaj ko kaže suprotno ovom konsensusu. Jer kod fikskih pitanja elastičnije, kod konsensus, kod akaidskih pitanja, to je ovaj, elastičnost je minimalna. Pa je spomenuo ovako, kaže, i složni su učenjaci, da je vatra džehennem, znači da je istina i da je to mjesto gdje će ljudi biti kažnjavani, da nikada neće proći ni vatra ni njeni stanovnici, neće nikad nestati. Kaže, ostaće zauvijek bez kraja. Tako Ibn Hazm kaže da je to šta? Konsensus učenjaka. Dobro. Što smo mi navjeli sad Ibn Hazma? Kakve veze ima Ibn Hazma i Ibn Tejmija? Rahmetullahi alejhima. Ima veze. Šejhul Islam Ibn Tejmije ima svoje dijelo koje se zove Nakdu Meratibi Liđma. Prigovor ovome dijelu Ibn Hazma, koji je štampano u jednom dijelu. Ibn Hazm spomenje mišljenja učenjaka gdje su učenjaci složeni. Pa Ibn Tejmije je došao i pregovarao o nekim pitanjima. Kaže, nisu tu učenjaci složeni, to je poznato razilaženje. Muđahidi, Ataj i Ebu Hanife su kazali drugačije. Ili kaže, poznato je nakon toga da su kazali neki od imama Seuri ili ovaj kazao je bilo ko od Tabina, Sedim Musaib ili neko drugi, kazao je suprotno tome, pa nije konsensus. Kada je došao do ovoga pitanja što Ibn Hazm pomenuo, Ibn Tejmije je šta? Ne govori. Znači, podržava Ibn Hazma šta da će? Zar Ibn Tejmija da prešuti tako? Nije mu prešutao fikska pitanja, potiranje po mestvama, a da mu prešuti akaidsko pitanje koje se tiče, znači, ovaj, imana čovjeka osnovnog, to je nemoguće. Pa je to šehol sam Ibn Tejmija šta? Prešutao i to je još jedan dokaz, znači da šehol sam Ibn ne zastupa to mišljenje. Da ne zastupa, znači, to mišljenje. Imamo tri ajeta u Kur'anu koji ukazuju na vječnost džehennema. Uzvišeni Allah kaže u suri An-Nisa: Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Wa kana zalika 'ala Allahi yasir. Oni koji su kufr počinili i koji su nepravedni bili, Allah im neće oprostiti i neće ih na put uputiti osim puta džehennema, u kome će vječno zauvijek boraviti. Halidine fiha ebeda, zauvijek će boraviti. Pa je ajet jasan da se radi o čemu? O vječnom, znači boravku u vatri džehennemskom. Drugi ajet je u suri Al-Ahzab. Uzvišeni Allah kaže: Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Allah je prokleo nevjernike i pripremio im oganj u kome će vječno zauvijek boraviti. Ebeden u arapskom jeziku je negacija za budućnost. Znači, nema kraja tome. Nema tome, znači, kraja. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala u suri Al-Džin: Ome ja'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abad. Oni koji su nepokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, njima pripada vatra džehennemska u kojoj će vječno zauvijek boraviti. Ovo su tri ajeta u Kur'anu koji govore da će ti ljudi šta boraviti u džehennemu vječno. Imamo ajete iz kojih se zaključuje da bi to moglo prestati. Ali ti ajeti nisu jasni kao ovo. Nisu jasni, pa se nejasni ajeti podvrgnu jasnim ajetima. Da li je poslanik sa došlo u hadisku Buhari kod muslima od Ebu Horeire i od Ibn Omara i od Ebu Sejda al-Hudrija i drugih ashaba da će se na sudnjem danu preklati smrt i da će se kazati na licima dženeta vječnost, nema smrti,
I se kaže Hanema, se kaže vječnost, nema šta. Nema se. I drugi argumenti koji bi ukazivali da će ostati ovaj džennet i džennet, da će ostati stalno. Vi znate priču zadnjih čovjeka koji izlazi iz džennete, tako? I džehennem. Izlazi iz džehennema, pa ga vatra s jedne strane udari, pa ga udari s druge. Pa kada pređe, pa se okrene, kaže, hvala Allahu koji me spasio tebe. Dao mi ono što nikome nije dao, ni od prvi, ni od posljednji. I on je zadnji koji će izaći iz džehennema. Nema više izlaska iz džehennema. Ostaju, znači, ljudi, i džehennem biva, i džehennem, znači, biva vječno. A imate još jednu vrstu opasniju od ove, dobro, ova vrsta, možemo kada pa ovo razilaženje, imate, imaju predaje, ovi učenci su to spomenuli, konsenzus Selefa, ima ipak predaje od Selefa iz kojih se razumije da će džehennem nestati. Postoji blago razilaženje. Ali imate jednu skupinu koji kažu, ne, oni će ući i pa taj džehennem će se preokrenuti i postaće im lijep. Postaće im šta? Lijep. Kako će im to postaje? Pa kaže, vidi, kao kaže čovjek koji je šugav. Pa ga šuga, pa kaže, pa kada se češe, onda mu drago. Poređenje. Allah bude na pomoći. Kaže, to je, okrenj, bit će mu drago. A imate još opasniju skupinu koji kaže, sve će to jednog dana u džennetu završiti. Pa ti u džennetu sediš, kad Ebu Džehl dođe, i Ebu Leheb, i oni su u džennetu, tvoji prijatelji. A ili nema svoje cijene. Kada pogledate, znači, kako ljudi mogu otići svojim džehlom i nepoznavanjem osnovnih, znači, ovaj, ubjeđenja Ehlusuneta od džemata, šta mogu kazati, šta mogu izjaviti, da se insan, jel tako, samo ibreti. Pa su mišljenja kod Ehlusuneta, znači, u ovome pitanju, ovaj, blago podijeljena, iako je definitivno ispravno mišljenje, većine islamskih pravnika, apsolutne, koji kažu da će džehennem šta ostati vječno. Što se tiče šejhul islama Ibn Kajima, on ima dijelo u kome je govorio o ovoj temaciji, više dijela govorio, ali je govorio posebno u dijelu Hadil Arwah ila Biladil Efrah. Ima dijelo koje je štampano u dva toma. Govorio je u njemu i govorio je u drugim dijelima i spominjao i mnogi su zaključili da šejhul islama Ibn Kajima teži ka tom mišljenju. Međutim, kada se nađu riječi učenjaka na jednom mjestu koje nisu dovoljno jasne, dužnost je pretražiti po njegovim dijelima je li još negdje spomenuo nešto čime bi pojasnio to dodatno. Pa je šejhul islam Ibn Tejmije ima dijelo koje se zove, Al-Wabilu Sajjib. Kaže u tom svom dijelu ovako. Wa amma an-naru fa innaha darul khubsi fil akvali, wal amali, wal meakuli, wal mešari, odarul habisin, i tako dalje. Kaže, što se tiče džehennema, kaže, to je, kaže, ružno boravište, ovaj, u pogledu i riječi, i dijela, i jela, i bića, sve što je, sve ružno u džehennemu, ništa lijepo nema. Pa je nakon toga kaže, a ljudi, kaže, ima tri skupine. Imamo, kaže, dobar, u njemu nema ništa loše. Imamo, kaže, loš, u njemu nema ništa dobro. I imamo one koji su, kojima ima i dobro i loše. Kaže ovako, što se tiče oni koji su dobri, oni su, kaže, u dobroj kući. Oni koji su samo loši, oni su u lošoj kući. Ovo kaže, وَحَاتَانِ اَدَّارَانِ لَا تَنْفَيَانِ i kaže, ove dvije kuće neće proći nikada. Šta kaže? Da dvije kuće, džennet i džennem, neće nikada proći. Potom kaže, a imamo, kaže, kuću oni koji su dobri i loši. U isto vrijeme su šta? Imaju i dobrih i loših dijela. Kaže, to je, kaže, kuća koja će proći, a to je, kaže, kuća nepokornika. Nepokornika od muvahida, oni će jedno vrijeme biti kažnjavani, potom će, shodno svojim grijesima, potom će biti izvedeni iz vatre i uvedeni u džennet. Pa je šejhul islam Ibn Kajim rekao da će proći jedna vrsta vatre, koja? Molim? Griješnike, ali što će
za muslimane, mu'mine koji su bili u džehennemu, za ljude koji su bili u džehennemu, ali su pri sebi imali šta, ko će mi kazati? Si imali ispravan tebi, ne bi ušao u džehennemu. Mređe za koje se nisi pokrao. Loši dio. Bili su ljudi u džehennemu, došla jedna skupina u džehennem i iziće iz džehennema. Oni su pri sebi imali šta? Od vjerovanja. Tačno, bravo. Nisu prisili i nisu činili kufr. Kako se onda kaže? Šerijatske termine. Šerijatske im termine da. Stomakid. Imali su osnovu imana. Aslul imana. Imali su osnovu imana da su se zvali kako? Muslimani. Da su na dunjalku umrli, mi bi im dženazu klanjali. Mi bi gasuli. Mi bi svoj njihovo mjesto jeli. Može biti staratelj svojoj čerci kad se udaje. Imao je osnovu imana, iako imao čega? Puno griha. Ali nije izišao van okvira islama. Da bi vječno ostao gdje? Pa će osnova imana čovjeka spasiti vječnog boravka u džehennemu. Osnova imana čovjeka spašava vječnog boravka u džehennemu, ali mu nije garancija da neće u džehennemu. Ne mora nužno ući u džehennemu. Ne mora, može malo prosio u džehennemu. Ali mu osnova imana garantuje da neće šta? Vječno ostati. Pa Šejhul Islam ibn Kajim ovdje kada je rekao da će jedna skupina izaći, da će vatra nestati, govori o vatri nepokornika od muslimana. Pa kao da je učinio da u džehennemu ima vatra koja prži nevjernike i mušrike posebno, a imamo vatru koja prži muslimane, muvahide, zbog velikih griha. Pa kad oni iziđu, ta će vatra ostati, nema koga šta. Kažnjavati, kaže, pa će nestati. Je li to isto? Kazate da će ta vatra što tiče vjernika koji će izaći iz muslimana i iz džehennema nestati i da će nestati džehennem u potpunosti. To je isto. Ovo je kudi kamo manje od toga. Pa je Ibnul Kajim u ovom svome dijelu je pojasnio ako je negdje spomenuo da će vatra nestati. Misli da će nestati vatra koja se tiče koga? Muslimana nepokornika. Pa je tako preče kazati, zato što je to jasno, ovo nije nikako izvještačeno tumačenje njegovih riječi. On je to jasno spomenuo, rahimehullahu ta'ala. Pa je to preče kazati, nego prepisati učenjaku Ehlu Sunneta vel Džemata nešto što je veliko, što ovaj, možda nikada nije imao namjeru da tako nešto kaže. Kaže, iako se iz njegovih dijela može nešto razumjeti, ono što se ne može razumjeti iz dijela Šejha Islama Ibn Tejmije. Kod Ibn Kajima se to može razumjeti. Pa ako bi se moglo razumjeti, onda je preče znači ovako to protumačiti, kao što je to pojasnio, znači u ovom svom dijelu, tako da bi ova dva imama, Allah im se smilovao, znači bili veliki učenjaci i ostali. I ako se od nekoga može učiti akida, onda se može učiti od njih dvojice. Postoji imam na zemlji od kasnijih generacija, jer oni su umrli u 8. hidžreskom stoljeću, Šejh Islam Ibn Tejmije je umro 728. a Ibn Kajim je umro 752. dan. Zahebi je 48. Može biti lako 752. da je umro Ibn Kajim. Ili negdje, znači, polovinom 8. hidžreskom stoljeću. Mi smo došli u zadnjem predavanju do 8. ajeta, tako? Kome uzvišeni Allah kaže: "Wa minan nasi man yakunu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa hum bimu'minin." I od ljudi ima onih koji govore vjerujemo u Allaha i u sudnji dan, a oni nisu vjernici. A oni nisu vjernici. Pominem nas, a od ljudi ima. To su munafici. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je došao iz Mekke u Medinu, bile su dvije skupine ljudi. Bili su vjernici i nevjernici. Ali su se nevjernici dijelili u dvije skupine.
nevjernici koji su otvoreno pokazivali svoje nevjerstvo i nisu ušli u islam, i nevjernici koji su bili munafici, ušli u islam, znači pod maskom. To su znači dvije skupine koje su bile u to vrijeme u Medini. Za razliku od Mekke, u Mekke nije bilo munafika. U Mekke nije bilo potrebno munafičiti. Jer se munafiči pred nekim koji je jak, koji ima riječ, koji ima vlast, pred njim munafičiš. A ne munafičiš pred slabićem. Pa toga nije bilo u Mekke. U Mekke je bilo suprotno, u Mekke su ljudi krili svojima. Bilo je muslimana koji se kretali među ljudima, ponašali se normalno da bi neko kazao da su šta? Da su mušici Mekke. Idu raja, ništa, niko ne zna da su oni primili islam, niti su oni prihvatili davu poslanika, svala srme. To je bilo do hidže. Nakon hidže više nije bilo prodanje, nego su ljudi morali šta da? Da izlaze van i da se sele. Pa je nifak se pojavio gdje? U Medini. I u Medini, od nifaka, u nifaku, najviše munafika u Medini bilo iz Ausa i Hazređa. Iz dva ensarijska plemena. Koji da neko slučajno svati, smo kazali da ima među ashabima koga? Munafik. Zovimo mi o ashabima. Munafik nikad nije bio ashab. Iako može se tretirati ashab, zato što mi ne znamo ko je munafik, međutim munafik osobno nije muslima nikad. Nego ljudi koji se pretvarali. Tako. Da ne bi šiti iskinuli ovaj dio pa kazali, kao vidite kako i vaši svjedoče onome jaden billahi, kod nas je ljubav prema ensarijama dokaz imana, tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ko mrzi ne ashaba, nego pola ashaba, to je kod nas šeitan u ljudskom obliku. Ashabi nisu meleki, ashabi nisu, ne pogreši, nisu poslanici, ali ko mrzi pola ashaba, on je šeitan u ljudskom obliku. Za razliku od muhađira, nije iz Mekke niko došao da mu nafiči u Medinu. Nema potrebe. Ko je god došao iz Mekke u Medinu, ostavio je svoj imetak i svoju porodicu. I ostavio sve što je gradio cijeli život, izišao, jel tako, imao na leđima ranac, u kome je rana, da može da ide u Medinu. Ništa mu drugo nisu dali. I on dolazio da mu nafiči u Medinu. Nikako. Nego je, znači, to bilo iz Medine. I eventualno od Jevreja koji su primili islam, jel, radi svojih interesa i koristi, a nisu ostali bili ko? Nisu primili islam, znači iskreno. Pa se, znači, u Medini se pojavio, jeli, u Medini se pojavio nifak koga je predvodio Abdullah ibn Ubej ibn Selul, on je bio ovaj, kolovođa u svemu, po svemu tome. Ominen nas i od ljudi ima oni koji govori. Kaže Mujahid ibn Jabr, Mujahid, veliki mufesira, učenika Ibn Abbasa, kaže, uzvišeni Allah je, kaže, objavio 4 ajeta u suri Al-Bekare o vjernicima. Od zanike kitabu la rajbe fihi, hudel il muttaqin, pa nadalje do humul muflihun. Sve o vjernicima. Potom je 2 ajeta objavio o nevjernicima, innel ladhina kafaru sevaun alaihim, tako, i hatem Allahu ala kulubihim, o čemu smo govorili, prošli put. 2 ajeta. I nakon toga je spomenuo 13 ajeta o munafici. 4 o vjernicima, 2 o nevjernicima, 6 i duplo više o munaficima nego o vjernicima i nevjernicima. Zbog opasnosti te skupine. Zbog opasnosti, znači, te skupine u svakom vremenu. Ominen nas. Znači, ominen nas, to su munafici. Neki sufijski učenjaci kažu, kad se spomenu reči nas, kaže, ona se tiče roda, ljudskog roda. Kaže, onda to o čemu se govori ne odnosi se na evlije. Ne odnosi se na koga? Na evlije. Ako se misli da se ne odnosi propis na evlije, ovaj ovdje konkretno o munaficima, kažemo da, tako je, ne odnosi se to na vjernike, to je objavljeno povodom munafika. Protivnom, propisu su objavljeni svim ljudima. Kada bi znao
sve knjige Islama imao u glavi, na pamet memorisane, i boravio na sebi po cijelu noć, za tebe vrijedi Kur'an, kao za onoga dedu koji, no tako, je na svojoj fitri, obavljao vire ono što može, ne pretjeruje ni u ovom pogledu, i to je to. Za sve ljude isto. Nema nikakve vlija u tom pogledu. Pa ne može biti vlija, onaj, jeli, ne može čovjek doći svojim pobožnosti do stepena da može biti oslobođen određenih šerijatskih propisa, to je znači onda neispravno. I ove tri skupine ljudi uvijek postoje. Ko? Vjernici, nevjernici, kurarci. I njihova snaga, njihova pojava ovisi o snazi vjernika. Munafici isplivaju i drugi isplivaju kada su vjernici slabi. Onda oni dođu na scenu. Kada su vjernici jaki, ne mogu. Jer im ne dozvoljavaju da čine nered, znači u muslimanskim društvima. Uominen nas i od ljudima. El insan je došlo, čovjek je nazvan insanom, a zbog jednog od četiri razloga. Prvo da je došlo, el insan, da je došlo od riječi nesije jensa, što znači zaboraviti. Pa čovjek zaboravlja. A zaborav je blagodat. Zaborav je nijemet. Osim po pitanju ilma i nauke. Tad nije nijemet, tad je musibet. Tad je musibet. A protiv čovjek zaboravlja, ne da će musibeta koji su nas našli, koji su prošli, ono što je bilo iza njega, iza njegovih leđa. To je blagodat, može biti veće. Šta mislite da čovjek umre dijete? I on cijelog života ostane kao tog momenta kada je vidio ga mrtva i čuo za smrt. Pa to bio dunjalučki džehennem, to tako. To bio džehennem na dunjalu. Nego čovjek zaboravi, nakon vremena vidite ga, smije se sa ljudima, ponekad se sjeti, možda mu bude teško, ali, znači, to polako prolazi, pa je tu zaborav, znači, blagodat. Znači, došao je riječ, insan je došao od riječi, ne svije, što znači zaboraviti, onaj koji zaboravlja. Ili je došao od riječi enneus, što znači onaj koji se kreće, ma pokrete. Pa tako. Pa je nazvan zbog toga insan, zato što se šta? Zato što se kreće. Ili je došao od riječi el uns, što znači društvenost. Prijateljstvo. Voli druženje, voli znači, jel tako, da je sa nekim u društvu, voli prijateljstvo. Uns, tako. Voli prijateljstvo. Voli da ima, znači, ovaj, nekoga pored sebe, da nije sam. Tako. Zato, tako, svaki dan ženi, po dva, tri puta kažeš kako ćeš se šta. Kako ćeš se ženiti. Jel voliš prijateljstvo? Tako. Ili je došlo od riječi anese, što znači vidjeti. Jer čovjeka vidimo. Mi čovjeka vidimo. Ne vidimo džine i meleke, ali čovjeka šta? Vidimo, pa je zato nazvan insan, zato što je šta? Vidljiv. Zato je znači nazvan, jeli? Insanom. Anese min džani vituri nara. Pa je primijetio na jednoj strani brda vatru. Ko je primijetio? Musa. Anese. Anese vidio je, ugledao. Primijetio. E tako i čovjek je taj koji je vidljiv, koga možeš ugledati, pa je zato nazvan. Znači, zbog jednog od ova četiri razloga, ili možda više njih, Allah zna da je nazvan čovjek insanom. Jel li? Ominen nas. Od ljudi. Ominen nas. Ako pogledate u mekanski Kur'an, ako tako možemo kazati, u ajete koji su objavljeni u Mekki, naći ćete svugdje da uzvišeni Allah kaže ja ejuhen nas. O ljudi. U Mekki nema ja ejuhel ledina. Ja ejuhen nas. Jel se obraća se šta svim ljudima. Pogledajte mudrosti u kuranskim znači, citatima kako se obraća ljudima. Da taj mušrik osjeti da je to, da to i njemu vrijedi. Da je čuno, ja je hrvila dinamno, kaže, ovo nije meni, ja s otim nemam ništa, ja nisam jedin. Kaže, o ljudi! I onda on stane, kaže, ovo je već drugo. I ja sam tu prozvan.
A u Medini je počelo ja i uhalladine amen. I u Medini je uvijek ja i uhalladine amenu, osim na četiri mjesta u Kur'anu. U suri Al-Bekale dva puta, u suri An-Nisa četiri puta, u suri Al-Hajj, u suri Al-Hujurat po jedan put. Oprostite, onda je osam puta, tako? U An-Nisa četiri puta, u Al-Bekale dva puta, to je šest, imamo Al-Hajj jedan put, imamo u suri Al-Hujurat jedan put. To je osam puta je u Medini samo spomenuto šta? Ja i uhennas, o ljudi, o protivnom je ja i uhennas. Pa se tako, mnogi se ajeti razlikuju, znači, ovaj, dok se kaže ja i uhennas amenu, to je znači, znaš da je to šta? Mekanski, znači, da je to o medinski, da je to medinski ajet. Vominen nas. Ovdje, vominen nas, ima od ljudi onih, ima od ljudi. Nisu spomenuti ko su, nije rečeno ima munafika, ima ovi, ne od ljudi, ima Ebu Džehl, ima Ebu Leheb, ima Ukve, ne bi Muajit, ima ovaj, nema od ljudi. Ne spominju se šta? Imena ničija. Gledajte kako Kur'an svakome daje priliku da se popravi. Da je spomenuto ime, gotovo li osramoćen, nema ga više. Nego spomenuto, pa ako se našao živio, popravi se. Od ljudi ima. Zašto od ljudi? Ko je ovdje ciljan od ljudi? Munafici. Munafici. Pazite, munafici hoće da budu šta? Uvijek prikriveni da se za njih ne zna. Da se za njih ne zna. Pa Kur'an kao da im kaže, eto, neće sad za vas, nije problem. Ima od ljudi oni koji govori. Neću vas otkrivati. Nego ću vas opisati po svojstvima da vas ljudi znaju. A neću vas pomenuti imenom. Nego svojstva, takav si, takav si, takav si, pa bit ćeš prepoznatljiv među ljudima. A nećemo te spominjati po imenu budući da voliš da se prikriven, ostane prikriven, nije problematično. Pa je spomenuo vjernike po imenu, ha? Vjernike je spomenuo, znači, no tako? Alladine yu'minune bil gajb. Alladine yu'minune. Mu'minun. Spomenut se mu'minun. Ovdje kaže, inna alladine kafaru se wa'una alaihim. Oni koji su nevjernici, sve jedno im je. Ali za munafike nije kao munafici, nego i ostaje. Zato što vjernici se pokazuju kao vjernici. Nevjernici pokazuju kao šta? I ne kriju to. Ali munafici kriju, pa je to Kur'an uzeo u obzir, pa i nije šta. Nije spomenuo time. Dobro. Uzvišeni Allah je prvo počeo sa vjernicima. Četiri ajeta je prvo spomenuo vjernicima. Prvo počeo sa vjernicima zbog vjernika. Zbog njihove odlike, zbog vrijednosti kod uzvišenog Allaha. Zato što su vjernici, je tako, najbolja bića. Razilaženje se vodi među ulemom, se razilaženje vodi i da li su bolji vjernici, mu'mini, od meleka. Zato što nisu, oni ovaj prisiljeni na... Melek ne može biti nepokoran uzvišenom Allahom. A vjernik može, pa je odabrao pokornost. Pa je počeo s vjernicima zbog njihove odlike. Potom je spomenuo nasuprot njih koga? Posle njih je spomenuo koga? Nevjernike. Jer iman i kufr su, znači, dvije, je tako, nespojive krajnosti. Dvije krajnosti, znači, koje su jasne. A posle nevjernika je spomenuo koga? Spomenuo je posle nevjernika. Znači, kome pripadaju? Nevjernicima, uz nje su, tako, jedni do drugi, braća ste. Spomenuo je i negirao njihovo vjerovanje, kaže, oma hum bi uminin, kaže, oni nisu vjernici. Ominen nas ime je kunu, amen na billahi, ubili omin ahri, oma hum bi uminin, oni nisu vjernici. Oni nisu vjernici. U ovome ajetu je odgovor keramijama, el keramije, to je jedna skupina koja je slijedila Ebu Abdillah Muhammed ibn Karama, poznatog pobožnjaka u Siđistanu koji je boravio. Bio je pobožnjak, pa je zaveo mnoge ljude svojom pobožnošću. I zato, braćo, čovjek mora biti na basiri, mora znati koga slijedi. Živ bio da ti je čelo garavo od sežde. I da si obavio 50 puta hač, i da si napravio 100 džamija, i da si da izdržavaš 50 ovih udovica i porodica, Allah te nagradio, imaš ogromnu nagradu, možda na sudnjem danu budeš u društvu poslanika, inša Allah, da ćeš biti.
ali te ne može niko slijediti. Nema slijedjenja. Ne može se slijediti ni pobožan, ni bogobojazan, ni dobročinitelj, ni bogat, ni vladar, ni učen, ni muđahid, ni peti, nikom. Samo se ulema slijedi. Druga stvar, ako je pobožan učen, to je drugo nešto, da je on učenjak. Mi govorimo o čovjeku koji ima pri sebi jedno dobro svojstvo. Bogat čovjek i daje, uradio za dunjalu, hajra i za muslimane, Allah te nagradi, imaš veliku nagradu, ali ne može se, ne mogu se ljudi povezati. Nego se povedu za alimom koji ima jedno džube i nosi ga, sve iskrpljeno, nema drugog, jedno nosi i to je ono što ima, ali za njim se ljudi povedu. Pa je ovaj zahid svojim zuhdom obmanuo ljude, pa ih odveo u dalalet, pa su kazali, kažu, iman je da samo kažeš, pazite šta kaže Ebu Abdillah Muhammed Ibn Karram, kaže, iman je da kažeš jezikom la ilaha illallah, da man kaže da u srcu ne vjerovao. Šta ti je dokaz? Kaže, dokaz mi je Kur'an. Allahu ekber. Kur'an dokaz. Ej, kaže Kur'an. Kako? Kaže uzvišenje Allah, kaže u Kur'anu, fe esabehumu Allahu bima kalu, džennatin teđri min tahti lenhamu. Kaže, pa ih je Allah nagradio zbog onoga što su kazali. Džennetima ispod kojih rijeke tebe. Zbog onoga što su šta? Rekli, a ne vjerovali. Kaže, iman je da kažeš samo. Iman je samo da kažeš, o tako? I kada je poslanik je zlo sveme, kaže, borio se protiv ljudi dok nisu kazali la ilaha illallah. Dok nisu kazali la ilaha illallah. A ovo je naravno neispravno razumijevanje kuranskih i hadijskih dokaza i ovo je džehl po pitanju Allahove vjere. Ovo je džehl na kvadrat. Da kaže čovjek dovoljno, ima oni koji kažu vjerovanje jezikom i srcem, djela nisu sastavni dio imana, to je neispravno, definitivno, međutim da kažeš čak ne moraš vjerovati srcem, to je batil da ne može biti veći. Potom je autor spomenuo, kaže, i ovo je suprotno hadisu poslanika s.a.v. u kome se kaže el imanu qawlun bil lisan wa ma'rifatun bil qalb wa amalun bil jawarih. Kaže i rekao je poslanik s.a.v. da je iman da vjeruješ srcem i da očituješ jezikom i da radiš svojim šta? Udovima, tijelom. To je iman. Ovaj hadis što je spomenuo autor, rahimahullahu ta'ala, je hadis koga bilježi Ibn Mađa u svome sunu. I bilježi ga imam Al-Bejheqi u svome djelu Šobolima. U njegovom lancu prenoslaca ima Abdullah ibn Salih i Ali Abdussalam ibn Salih, koji je bio poznati Rafidija. Neki učenjaci kažu da je bio lažan. Pa je šejh Albani ovaj hadis ocijenio lažan. Tako da, ovo što je autor spomenuo, ovo nije hadis. Ovo se ne smije pripisati poslaniku sunu. Uz veliko, je li tako, ni, ko smo mi da mi prigovaramo, niti ovo prigovor, ima pravo mi da prigovaramo puno manjim učenjacima ili koji su na nižim deređima od imama Kurtubija, međutim, hadis nije autentičan. Nego je to mišljenje uleme, ehlu sunneta od džemata, da kažu definicije imana da iman šta? Izgovor jezikom, potvrda srcem i da se to onda praktično šta? Pa ako u tom praktičnom dođe do nekakve manjkavosti, inša Allah htjela da će čovjek biti da će mu to biti oprošteno. Je li tako? Čovjek učini nešto toga pogrešno, međutim to ostavi u potpunost djela da ne radi nikako, naravno namaz kao najbitnije djelo, to ne može, to je sastavni dio, znači, čovjekovog imana. Pa ovo nije, znači, hadis poslanika, zloznice, može pripisati poslaniku s ovom. Dobro. Šta vi, ko će mi kazati, šta vi kažete u ovoj definiciji ovoga Ebu Abdillaha i Muhammeda ibn Karrama o njegovoj definiciji? Šta mislite o njemu? Jeste li šta primijetili u toj definiciji? On kaže da iman, da vjeruješ, da očituješ jezikom, taman da ne povjeruješ srcem. To je munafik, to je kod nas definicija nifaka. Ehlu sunnet tako definiše nifak, da kažeš la ilaha illallah, u srcu piješ nekroz. Kod njega je to ima. I zato, braćo, kad bi čovjek svako jutro, prije što ustane, nakon što prouči dogu,
prije što leže najveće spati, rekao Allahu, gospodaru moj, tebi zahvala pripada što sam učinio, da budemo od ehlu sunneta, od džemata, da ne budemo od novotarskih skupina, ne bi dao pravo. Nije me to i blagodat kojom to zvišenje Allah počastio da budeš od ehlu sunneta, od džemata. Zamislite, ubjeđenje da kažeš la ilaha illallah u srcu, to ništa, ne vjeruješ i ti si mu'min i tebi je džene dan. Uzvišeni Allah tako nam objavio vjeru zbog toga da ga vjerujemo samo jezikom i da pričam, da mu nafičim. Nema to veze sa onim čime je došao Rasulullah, sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Pominem nas, munafici. Munafik je nazvan munafikom zbog toga što ima jedna ima jedna životinja, pustinski skočimiš. Ima duge zadnje noge, dug rep, a prednje noge su kratke. I on kad ima skače, i on sebi kopa ispod zemlje, iskopa sebi, znači tunel, i s druge strane sebi pravi izlaz. Na jednoj strani ima ulaz, i s druge strane pravi izlaz. Ali kada dođe do zemlje, do vrha gore, da treba da probije, on ostavi, znači, to malo zemlje, koliko možda ostavi, pola centimetra, ostavi, znači, zemlje, ne dira to. I ti kada gledaš od ozga, misliš da je to zemlja. A u stvari tu je rupa ispod. I on to koristi kao požarni put. Kad mu prigusti, jel tako, potjera ga zmija, on izlati, ona misle gotovo. On je ušao, kaj sasvim moj, gdje god da si došao, ne može biti, jel tako, 10 metara u zemlju. Tu si negdje. Ulazi i on samo probije to, izlazi i pobježi. Gledaš, vidiš jedno, a u stvari je unutrašnosti šta? Drugo. E tako je munafik. Gledaš ga jedno, a unutrašnosti je nešto šta? Drugo. I zbog toga je nazvan munafik. Po ovome nišu koji se zove u arabskom jeziku jerbua, ili džerbua, ili karbua. Sve tri naziva su za jednu životinju isto. Znači, ovaj, misli se na to, je li miša koji se krije i koji izlazi, znači ne znaš odakle će tako izaći. U svakom slučaju, munafici su najopasnija skupina ljudi i nikada u muslimanskom umetu nije jedna skupina koja im se pripisuje nanijela zla poput munafika. Iz razloga što ih ne znaš i ne poznaješ, ne možeš ih, znači, lahko razotkriti. Teško se mogu raskrinkati da ti, zato je borba protiv munafika biva argumentima i dokazima. Šta ih čeka? Ako se ne pokaje, znači, iz toga jeste Kur'an posvetio, znači, veliki broj ajeta su posvećeni, znači, munaficima i razotkrivanju njihovih osobina, njihovih, znači, spletki, a tako i sunnet poslanika, a zašto sira Allahov poslanika, je to sve, znači, potvrdila i pojasnila, znači, kakve munafici spletke, znači, prave i oni bivaju, što su vjernici, znači, slabiji, oni bivaju, jeli, jači. Stalno, dobro, zašto se munafici vežu za muslimane? Zašto su oni među muslimanskim redovima? Imaju korist. On ima korist da bude tu. Ja on sam sebi izvlači korist od svoga bivstvovanja u muslimanskom safu. Ja je nečiji doušnik, plaćenik, pa je tu, nešto jeste. Nekakvu korist ima. Nekakvu, znači, korist ima u svemu tomu. Dobro, zašto lažu? Zašto lažu? Odgovor je u narednom ajetu. Varaju, lažu Allaha i one koji vjeruju. A ne lažu nego sami sebe.
sami sebe lažu. A oni to ne opažaju. Pa ćemo, inša Allah, u našem narednom ajetu, u našem narednom druženju govoriti o ovom ajetu i govorit ćemo, inša Allah, o ajetu fi kulubihim maradum, fezadehum Allahu marada, u njihovim srcima je bolest, pa je Allah bolest njihov povećao. Allah ta'ala, alamu, salli Allah, na rabbi, na Muhammed, wa ala alihi, wa sallam. Allahu, Allahu,